Fizemos muitas tomadas, quero dizer, o que você me vê comer na cena é muito, mas eu comi muito mais, porque há muitas tomadas. Sa 67 godina Viggo Mortensen ne treba izmišljati novu dramatičnu priču o Sir Christopheru Leeu. Najiskreniji zapis koji je ikad podijelio napisao je u lipnju 2015. Nakon Leejeve smrti i on otkriva više od bilo kojeg uglađenog obljetničkog intervjua. Mortensen nije opisivao daleku legendu s kojom je povremeno dijelio filmski set. Sjećao se prijatelja čiji je londonski dom posjećivao, čije je razgovore čuvao kao dragocjenost i čija golema javna prisutnost nikad nije izbrisala njegovu privatnu velikodušnost. Bila mi je čast provesti vrijeme s tobom na ovome svijetu, napisao je. Zatim je oproštaj potpisao nježnim imenom Lile Viggo. Iza Aragorna i Sarumana, iza mačeva kula i mitologije, postojao je jedan tiši odnos za koji je publika jedva znala da postoji. Mortensenova sjećanja počinju daleko od mašinerije publiciteta. Prisjetio se posjeta Leeu i njegovoj supruzi Gitte u njihovu domu u Londonu, gdje su danski akvavit, cigare, priče i smijeh pretvorili formalno gostoprimstvo u prijateljstvo. Leeov glas bio je slavan generacijama, ali Mortensen je pamtio više od njegova zvuka. Pamtio je inteligenciju iza njega, humor koji ga je okruživao i onu blistavu pažnju koju je Lee poklanjao razgovoru. Ta razlika je bitna. Milijuni su Christophera Leea poznavali kao impozantnu pojavu na ekranu, no Mortensenova je posveta govorila o nečem drugom, o tome kako ga je Lee primio u svoj dom. Nije oplakivao Sarumana, Drakulu, grofa Dukua ni Skaramangu. Oplakivao je čovjeka koji je za njega imao vremena i nakon što su se kamere ugasile. Njihovo je prijateljstvo bilo neočekivano na više načina. Lee je rođen 1922. i proživio je nekoliko karijera prije nego što je Mortensen uopće stigao na Novi Zeland. Služio je u Drugom svjetskom ratu, u filmski svijet ušao krajem 40-ih, postao nerazdvojan od Hammerovih horora, glumio Bondova protivnika i izgradio reputaciju na stasu, autoritetu i onom nepogrešivom baritonu. Mortensen je, s druge strane, u Gospodara prstenova ušao pod znakom neizvjesnosti. Snimanje je već bilo počelo kad su ga zamolili da zamijeni Stuarta Townsenda u ulozi Aragorna. Nije pročitao roman, brinuo se jer mora ostaviti sina na trako dugom snimanju, a pristao je tek nakon što ga je Henry ohrabrio da prihvati priliku. Jedan je glumač na set stigao s desetljećima Tolkienova znanja, drugi je počeo učiti dok je produkcija već bila u punom zamahu. Na snimanju njihovi likovi nikad nisu bili saveznici. Aragorn je pripadao družini koja se opirala Sarumanovoj moći, dok je Saruman djelovao iz tornja uglavnom odvojen od junaka. Taj ograničeni prostor koji su dijelili na ekranu čini Mortensenova privatna sjećanja još rečitijima jer se njihov odnos razvijao izvan onoga što je publika gledala. Ta razlika mogla je stvoriti distancu, ali izgleda da je proizvela poštovanje. Lee je Tolkienova djela čitao više puta i bio jedini istaknuti član glumačke ekipe koji je autora osobno upoznao. Desetljećima je sanjao o ulozi Gandalfa, premda su godine i fizički zahtjevi Sarumana učinili realnim izborom. Nije toj ulozi pristupio kao utješnoj nagradi. Razumio je čarobnjakovu iskonsku mudrost, njegovu izopačenost, taštinu i onu zastrašujuću autoritativnost čovjeka koji vjeruje da inteligencija opravdava izdaju. Lee nije trebao izmišljati odnos s Međuzemljem za potrebe intervjua, te su mu knjige zaokupljale maštu desetljećima prije nego što ga je Peter Jackson smjestio u Orthancs. Mortensen je Aragorna gradio drugim putem. Trenirao je, jahao, ježbao s mačem, učio jezike i dopustio da prljavština i iskrpljenost produkcije postanu dio lika. Tragao je izvana prema unutra, pretvarajući fizičku predanost u emocionalnu sigurnost. Lee je, čini se, radio iznutra prema van. Njegov glas, držanje, književno znanje, glazbeno obrazovanje i dugogodišnje iskustvo već su bili na okupu. Mortensen je mogao promatrati izvođača koji nije brkao pripremu s razmetanjem. Lee je znao mnogo, ali njegovi najsnažniji trenuci često su proizlazili iz odluke koliko je točno malo potrebno. Najjasniji primjer iskrsno je tijekom snimanja Sarumanove smrti za produženu verziju Povratka kralja. Peter Jackson opisivao je kako bi Lee trebao reagirati kad grima krvjezik zabode Sarumana s leđa. Lee ga je prekinuo pitanjem: je li Jackson ikad čuo zvuk koji ispusti čovjek uboden na taj način?
Jackson nije. Leigh je rekao da jest i da zna kakva bi reakcija trebala biti. Rezultat nije bio teatralan krik, već kratak stisnut izdah. Leigh nije ponudio nikakvu razrađenu ratnu priču, niti je pokušao sebe postaviti u središte trenutka. Jednostavno je uklonio lažnu notu iz scene. Taj se događaj često prepričava jer se uklapa u mitologiju koja okružuje Christophera Leigha, ali Mortensenov oproštaj sugerira zašto je ta priča značajna i izvan svoje šokantne vrijednosti. Leighov autoritet nije ovisio o neprestanom reklamiranju onoga što je proživio, mogao je ispraviti detalj, izvesti ga i krenuti dalje. Njegova je šutnja čuvala ozbiljnost tog znanja. Mortensen je i sam cijelu karijeru odbijao očite geste vlastite važnosti. Čak i nakon što ga je Aragorn proslavio diljem svijeta, nastavio je prema zahtjevnim filmovima, poeziji, fotografiji, glazbi, izdavaštvu i naposljetku režiji. U Leighu je susreo starijeg umjetnika koji je trako Đero stao veći od uloga kojima su ga prodavali. Leigho je raspon bilo lako podcijeniti jer mu je pojava bila toliko upečatljiva. Publika bi vidjela zapovjedničko lice i čula glas, pa pomislila da razumije čovjeka. A on je snimao operu i heavy metal, interpretirao književnost, govorio nekoliko jezika i nastavio prihvaćati neočekivane poslove u dubokoj starosti. Mogao se kretati od gotičkog horora do Jamesa Bonda, od zvjezdanih ratova do Tolkiena, bez da i jednu publiku smatra otmijenijom od druge. Mortensen mu u svom obraćanju nije nabrajao ta postignuća kao životopis. Umjesto toga otkrio je osobinu koja ih sve povezuje, znatiželju. Leigh je neprestano pronalazio nove oblike u kojima će upotrijebiti život koji se lako mogao svesti na jedan plašt, jednog zlikovca ili jedan glas. Mortensen je tu opasnost razumio na osobnoj razini. Aragorn je mogao postati trajni identitet, uloga koja bi se ponavljala sve dok svaka kasnija izvedba ne bi izgledala kao pokušaj bijega od nje. Umjesto toga, Mortensen je birao likove građane na proturječjima. Obiteljski čovjek koji skriva nasilje, ruski gangster čije tijelo svjedoči o počinjenom, izgladnjeli otac koji prelazi uništeni svijet i zahtjevan roditelj čiji ideali ranjavaju ljude koje voli. Kasnije je pisao i režirao intimne filmove umjesto da juri za spektaklom koji ga je proslavio. Leighov primjer nije stvorio te odluke, ali je pokazao da dugovječnost ne zahtijeva umjetničku predaju. Glumač može služiti popularnoj kinematografiji i pritom sačuvati privatni intelektualni život. Njihova veza počivala je i na poštovanju prema Tolkienu. Leigh je knjige tretirao kao književnost, a ne puki materijal za blockbuster. Marilo mu je do jezika, izgovora, povijesti i moralnog pada unutar Sarumana. Mortensen je istu ozbiljnost razvio kroz potpuno udubljivanje. Nije namigivao publici glumeći Aragorna, niti je fantastiku tretirao kao ispriku za emocionalnu neodrevnost. Obojica su shvaćala da izmišljeni svijetovi postaju uvjerljivi tek kada se glumci ponašaju kao da su običaji njihovih likova postojali i prije nego što je kamera stigla. Njihovi pristupi bili su različiti, ali standard je bio zajednički. Znanje treba produbiti izvedbu, a da pritom ne privlači pozornost na sebe. Zbog tog standarda postaje razumljivo razočaranje koje je Leigh doživio kad je Saruman izbačen iz kino verzije Povratnika kralja. Završna scena lika bila je snimljena, no gledatelji u kinima nikad je nisu vidjeli. Leigh je javno priznao da ne zna zašto je ta sekvenca izrezana. Odluka je bila posebno bolna jer je Sarumanov pad zaokruživao pomno građeno putovanje od mudrosti do poniženja. Prošireno izdanje na kraju je vratilo tu scenu, uključujući Leighovu suzdržanu završnu reakciju. Za Mortensena, koji je cijenio kontinuitet i izvorni materijal, ta bi epizoda samo potvrdila koliko je glumčev rad ranjiv nakon što snimanje završi. Ipak, Mortensenova najdublja sjećanja nisu vezana uz profesionalna neslaganja. Vraćaju se u Leighev dom njegovoj supruzi pićima, cigarama i razgovorima. Tu obećanje iz naslova postaje istinski osobno. Mortensen nije nudio tračeve o zastrašujućem kolegi niti tvrdio da ima pristup tajnama koje Leigh nikad nije želio otkriti. Opisao je povlacicu da ga srdačno primi čovjek koji je mogao ostati nedodirljiv. Izraz Lille Vigo, što znači mali Vigo, nježno preokreće njihove javne slike. Aragorn je možda bio kralj, ali u Leighovu društvu Mortensen se i dalje mogao osjećati poput mlađeg gosta koji sluša izvanrednog starca. Christopher Lee preminuo je 7. lipnja 2015. u 93. godini. Do tada su različite generacije nosile različite verzije njega. Stariji gledatelji pamtili su Drakulu, Bondova publika pamtila je Skaramangu.
Mlađi su znali grofa Dukua ili Sarumana. Mortensen je pamtio svu tu slavu, ali pamtio je i onaj tihi ritam ispod nje. Dobrodošlicu, priče, humor, pogled i gromki glas nakon što više nije ispunjavao prostoriju. Njegov homađi nije Lije sveo na legendu niti prijateljstvo na sentimentalnu etiketu. Dopustio je da obje dimenzije ostanu istinite. Danas u 67. godini Mortensen i sam zna što znači biti javno vezan uz jedan besmrtni lik, a istovremeno nastavljati stvarati izvan njega. Nedavna prisjećanja na Gospodara prstenova pokazuju da još uvijek cijeni najmanje ljudske trenutke trilogije više od njezine tehničke veličanstvenosti. Boromirovu smrt izdvojio je kao omiljenu scenu jer počiva na dvoje glumaca, emocionalnom razriješenju i odsustvu spektakla iza kojeg se ne može sakriti. Ta sklonost ne dokazuje da je Lee oblikovao cijelu Mortensenovu filozofiju, ali otkriva jedan srodan instinkt. Obojica su više vjerovali preciznosti, suzdržanosti i povezanosti nego buči. Iskrena istina o Christopheru Leeju, onako kako ju je ispričao Mortensen, stoga je manje sensacionalna od legende, ali daleko značajnija. Lee ga je zadivio svojim znanjem, no u sjećanju mu je ostao zbog svoje velikodušnosti. Upravljao je golemim produkcijama, a prizori koje je Mortensen sačuvao bili su domaći. Natočena čaša, ponuđena cigara, priča koja se polako odmotava i dubok glas što pronosi humor londonskom sobom. Lijeva veličina nije nestala kada je kostim bio skinut. Postala je još uočljivija. Mortensen je svoj oproštaj završio riječima upućenima prijatelju: sretno putuj i nastavi tutnjati i sjati. To nije bio riječnik glumca koji dovršava formalnu posvetu. Bilo je intimno, zaigrano i nepogrešivo nježno. Sa 67 godina Mortensen ne treba dodatno uveličavati tu poruku. Te riječi već otkrivaju što mu je Sir Christopher Lee značio. Umjetnika zastrašujuće discipline, čuvara priča, velikodušnog domaćina i nezaboravnog prijatelja. Svijet pamti impozantnu figuru u crnom plaštu. Viggo Mortensen pamti čovjeka koji mu je otvorio vrata.